Prema poslednjem preseku stanja danas od 9 časova u Zavod za javno zdravlje Leskovac za prethodna 24 sata stiglo je 58 rezultata testiranja na koronavirus, od kojih je 6 sa pozitivnim nalazom. Od ovog broja 5 lica je sa teritorije grada Leskovca i jedno sa područja opštine Lebane. Od početka epidemije ukupan broj obolelih na nivou Jablaničkog okruga je 1019. U ulici Branka Radičevića završeni su radovi na izgradnji vodovodne mreže i asfaltiranju ove saobraćajnice. Za ove poslove izdvojeno je oko 3,6 miliona dinara. Juče i danas budući srednjoškolci upisivali su se u vaspitno-obrazovne ustanove koje su odabrali, a oni koji nisu uspeli moći će to da urade u ponedeljak 13. jula. Slobodnih mesta ima u gimnaziji, hemijsko-tehnološkoj, poljoprivrednoj i školi za tekstil i dizajn, kao i u srednjim školama u Vučju i Grdelici. Dobroveče, poštovani gledaoci. Pratite Panoramu televizije Leskovac. Moje ime je Anđela Mančić. Prema poslednjem preseku stanja, danas od 9 časova u Zavod za javno zdravlje Leskovac za prethodna 24 sata stiglo je 58 rezultata testiranja na koronavirus, od kojih je 6 sa pozitivnim nalazom. Od ovog broja 5 lica je sa teritorije grada Leskovca i jedno sa područja opštine Lebane. Kada je reč o strukturi novoobolelih, 5 je zaposlenih, a jedno lice je učenik srednje škole. Od početka epidemije ukupan broj obolelih na nivou Jablaničkog okruga je 1019, od čega u samom Leskovcu 794, Vlasotincu 118, Bojniku 28, Lebanu 57 i Medveđi 22. Iz laboratorije Vatreno oko u Beogradu čekaju se 432 rezultata za lica koje su uzrokovane u Zavodu za javno zdravlje i opštoj bolnici u Leskovcu. Ukupan broj hospitalizovanih pacijenata u COVID centru opšte bolnice u Leskovcu danas je 117. Primljeno je novih 20, a 4 su otpuštena. U ulici Branka Radičevića danas su završeni radovi na izgradnji vodovodne mreže i asfaltiranju ove saobraćajnice. Za ove poslove izdvojeno je oko 3,6 miliona dinara, a izvođači radova su AB Kop i Pionir iz Vlasotinca. Meštani ove ulice, koji su 3 puta u okviru dana otvorenih vrata gradonačelnika izlazili sa zahtevom za izgradnju nove vodovodne mreže i asfaltiranje saobraćajnice, ne kriju zadovoljstvo zbog završenih radova. Sad je super, a bilo je očajno. E, sad je, hvala Bogu, deca da se igraju i sve. Prema rečima Gorana Cvetanovića, gradonačelnika Leskovca, iako je prioritet lokalne samouprave asfaltiranje i uređenje većih gradskih ulica, ne zapostavljaju se ni manje saobraćajnice koje su od velikog značaja za funkcionisanje njihovih stanovnika. Kao što vidite, ulica nije velika, 133 metara, ali kad vidite koliko njima to značajno i koliko dugo čekaju i na zamenu vodovodne cevi i na asfaltiranje, onda sigurno njihove sreće nema kraja. Iako je rok za završetak asfaltiranja bio 30 dana, radnici firme AB Kop iz Vlasotinca, koji su od 20. juna bili angažovani, bez obzira na vremenske uslove, završili su ove poslove u roku od 20 dana. Zamenjena je vodovodna mreža u kompletnoj ulici, ali je urađeno i privezivanje svih korisnika, njih 9. Ostali su prevezani na Mlinskoj ulici i posle toga smo uveli izvođača radova na izgradnju, odnosno asfaltiranju saobraćajnice. Najprej je urađen tampon od šljunka, zatim od kamenog agregata. Nakon toga došla je ugradnja ivišnjaka i evo sada prisustujemo asfaltiranju, odnosno ugradnji BHS-16. Od 2012. godine za rekonstrukciju 92.000 metara vodovodne mreže u Leskovcu uloženo je 750 miliona dinara. U okviru letnjeg održavanja puteva u toku su radovi na saniranju udarnih rupa u Kopašnici kao i klizištu u Kaluđercu. Prema rečima Novice Nikolića, direktora javnog preduzeća Urbanizam i izgradnja, cilj je da u narednom periodu budu uređeni i ostali putevi koji su pretrpeli štetu usled nedavnih vremenskih nepogoda. Vremenske neprilike kojih je u proteklom periodu bilo dosta nanele su štetu putnoj infrastrukturi. Sanacija oštećenih deonica je, kako navodi iz Urbanizma i izgradnje, prioritet. Danas je ekipa u Kopašnici, tamo se radi zatvaranje udarnih rupa. Pored toga, angažovani grejder i bulduzer, radimo saniranje klizišta u Kaluđercu. Ideja nam je da i ostale puteve u tom vučevskom kraju takođe rešimo. Sve su to posledice ovih obilnih kiša. Takođe u Jersenovu imamo vraćanje tucanika, pošto je takođe kiša i to sprala. Uradili smo saniranje prema Crkovnici.
tako da znači imamo angažovanje i grejdera i buldozera u gradnju materijala, ali sve vreme imamo opsecanje i krpljenje udarnih rupa. Radi se i na obilaznicama kod Svetoilijskog groblja. Imamo tamo neke probleme pošto nemamo ucrtane stare vodovodne instalacije, tako da pokušavamo sada to da saniramo, to da rešimo, da ugradimo drenažne cevi kako bismo posle toga došli u fazi asfaltiranja. Inače, izvođač radova na letnjem održavanju puteva i ulice je firma AB Kop iz Vlasotinca. Juče i danas, budući srednjoškolci upisivali su se u vaspitno-obrazovne ustanove koje su odabrali, a oni koji nisu uspeli moći će da to urade u ponedeljak 13. jula. Srednje škole u kojima nema više slobodnih mesta su Medicinska, Tehnička škola Rade Metalac, Ekonomska škola Đuka Dinić i Trgovinsko-ugostiteljska škola u Leskovcu. Škole u kojima ima još slobodnih mesta moći će već u ponedeljak da obave upis učenika koji danas predaju listu želja. Slobodnih mesta ima u gimnaziji, Hemijsko-tehnološkoj školi Božidar Đorđević Kukar, Poljoprivrednoj školi, školi za tekstil i dizajn i srednjim školama u Vučiju i Grdelici. Ove godine imamo, to je ovako jedan deficit i broj dece je manji, znači mi smo 2018 učenika na teritoriji Jablaničkog okruga je završilo osmi razred, 1947 je polagalo i sad kažem ima ostatak ovaj i tu će se popuniti verovatno ova zanimanja koja su i profili koji su interesantni, a kažem da ima u ovim okruženju, znači i u Grdelici takođe, samo jedno odeljenje se je popunjeno u ovom trenutku, onda imamo i Bojnike tu u deficitu, onda je u Crnoj Travi imamo građevinski, znači on je takođe, nije popunjen, samo 7 ili 8 je upisano, tako da ima mesta. Iako je svim školama stiglo novo stručno uputstvo o broju učenika u odeljenju, ove školske godine će se njihovo formiranje obaviti po ranijim pravilima. Stručno uputstvo se mora da poštuje. Ono što je došlo, znači oko izbornih, znači građanskog i verske nastave, to je ostalo po starom. Bilo je malo rigoroznije, moramo da kažemo, ali evo upravo... Što to znači po starom? Da, broj, znači, grupa se ne menja, one koje su odobrene. Eto, to je bilo. Znači, sad je treba... A koliko učenika? Pa to su, bilo je, znači, grupa da u odeljenju, znači, imaju do 15, znači, to je ono 15. Tamo gde nedostaje određen broj učenika, škole mogu da zatraže odobrenje upisa. Škole su dobile obaveštenje da do 15. jula mogu da, ako imaju, na primjer, nedostaje jedan učenik zbog, razumete, mogu da podnesu zahtev da bi se odobrilo, to se podnosi zahtev ovde školskoj upravi, a mi smo u obavezi, znači, sektoru i za osnovno ili za srednje da prosledimo i da jednostavno saglasnost na ovih iz finansijske službe, jer tu je baš veliko angažovanje savjetnika za finansijske poslove, tako da ćemo ove godine tu biti, znači, u jednoj boljoj koordinaciji i sarađivati mnogo više. Pojedini učenici koji su polagali završni ispit u Leskovcu upisali su srednje škole u Beogradu, ali ima i onih koji dolaze iz drugih krajeva, a svoje školovanje će nastaviti na našem području. Avgustovski rok za polaganje završnog ispita biće organizovan u nedelji od 24. Sistematsko testiranje dece predškolskog uzrasta za upis u prvi razred osnovne škole ove godine zbog epidemiološke situacije počelo je kasnije u odnosu na prethodne, kada obično bude završeno u aprilu. Ove godine proces je započeo 8. juna, a plan je da se završi krajem ovog meseca. Sistematsko testiranje obuhvata decu rođenu 2013. i 2014. godine do 1. marta. Kada je reč o broju budućih prvaka, on je približno isti kao i prethodne godine i iznosi oko 930, a ceo sistem testiranja je organizovan po grupama. Mi ove godine radimo po novom modelu prošlogodišnjem koji smo mi sami uveli. Naime, zovemo decu iz vrtića po grupama, što se pokazalo izuzetno efikasno, jer se deca međusobno znaju, kako deca, tako i roditelji, i u mnogome olakšava tok samog sistematskog pregleda. Zbog preventivnih mera, zbog
situacije. Mi smo sada grupu iz vrtića delili na dve podgrupe i deca dolaze na sistematski pregled u 10 i 12 časova. Takođe smo zamolili roditelje, to oni poštuju, da dete prati jedan zdrav roditelj i obavezno nošenje maske, znači i roditelji i deca nose zaštitne maske. Mi smo u cilju prevencije takođe odvojili ulaze, kurativni i preventivni, da ne bi došlo do mešanja putanje. Proces testiranja dece koja dolaze u pratnji jednog roditelja obuhvata laboratorijske analize i kompletan pedijatrijski pregled. Do sada je obuhvaćeno više od 60% od ukupnog broja prvaka i sve teče bez bilo kakvih problema. Sistematski pregled počinje tako što roditelj sa detetom i zdravstvenom knjižicom odlazi u laboratoriju gde uzimaju krv i urin za analizu, zatim sledi pregled logopeda, psihologa, socijalnog radnika i za to vreme stiže laboratorija rezultat iz laboratorije kod pedijatra koji vodi sistematski pregled i u okviru kompletnog pedijatrskog pregleda radi se i vizus kod dece, gledamo stopala, gledamo kičmu i zdravoj deci propisujemo vakcine po važećem vakcinalnom kalendaru MMR, DTaL i polio. Ukoliko je dete u infekciji ili pod nekom terapijom, bilo antibiotskom ili nekom drugom, pedijatar odlaže primanje vakcina i u dogovoru sa roditeljem završava se vakcinacija u narednom periodu. Za sve one koji nisu u mogućnosti da se odazovu pozivu, u poslednjoj nedelji avgusta biće organizovan dodatni sistematski pregled. U nastavku panorame saznaćete kako je obeležen Dan nauke u Centru za stručno savršavanje u obrazovanju i kako nas vreme očekuje sutra i narednih dana. Okupljanje građana na Širokoj čaršiji u znak podrške protestima koji se organizuju u Beogradu, Novom Sadu, Nišu i ostalim gradovima u Srbiji nastavljeno je i večeras. Poštovani gledaoci, nalazimo se na Širokoj čaršiji, baš u centru Leskovca. Ovo je treće veče po redu kada su organizovani protesti. Okupljeni su više nego prvog dana, ali daleko manje nego juče. Pitali smo građane koji je povod njihovog okupljanja. Dugogodišnje nezadovoljstvo. Da bi iskazali pravo ljudi da veruju to što treba da veruju, i da se ne ugledaju na to koja stranka je trenutno na vlasti, nego da glasaju za ono što oni veruju. Razlog okupljanja jeste taj da, eto, narod kakav jeste, trpi, mogu da kažem čak i vekovima, represiju svoje vlasti. Ja lično lepo živim, međutim, kad se okrenem iza sebe, ljudi mnogo loše žive. Moji drugari, omladina, ne radi. Protesti su protekli mirno i bez incidenata. Centar za stručno usavršavanje u obrazovanju obeležio je Dan nauke, 10. jul. Predstavljanjem javnosti donacije Telekoma Srbije pametna klupa koja je postavljena u dvorištu ove ustanove. Na ovaj način obogaćen je park nauke, a ovaj višenamenski urbani mobilijar osmislio je i razvio tim mladih stručnjaka domaće kompanije Strawberry Energy. Tradicionalno petogodišnje obeležavanje Dana nauke ranije je bilo organizovano kroz radionice i tribine. Ove godine, zbog aktuelne epidemiološke situacije, okolnosti su nešto drugačije. Mi smo pozvali sve naše korisnike da svoje naučne eksperimente objave na našim društvenim mrežama. Na Instagram profilima i na svim društvenim mrežama svi naši korisnici imali su prilike danas da objave svoje naučne izazove uz hashtag naučni izazov i Dan nauke 2020. godine. Mi već imamo pristigle eksperimente, tako da pozivam sve da u toku današnjeg dana pošalju svoje naučne izazove. Pametna klupa je donacija koja će poslužiti svim zainteresovanim Leskovčanima.
U saradnji sa Telekom Srbije i Strawberry Energy mi smo dobili u susret u Danu nauke pametnu klupu koja će služiti svim našim posetiocima naučnog parka nauke i svim našim sugrađanima ne samo kao mesto za predah, već da dopune svoj telefon, da koriste besplatni internet, ali da provere nivo zagađenosti u vazduhu, nivoa buke u okruženju i temperature. Ja se ovom prilikom zahvaljujem ovim kompanijama jer smo dobili ovakvu jednu jedinstvenu klupu. Aktivnosti koje su inače bile održavane tokom letnjih meseci i ranijih godina u dvorištu centra ove godine neće moći da se organizuju kao nekada. Sve aktivnosti koje smo planirali na otvorenom, vi znate kako je kod nas uvek puno dece i puno korisnika, ovog puta je sve prešlo na online, tako da sve aktivnosti i kamp nauke, dečji naučni kamp i dan nauke biće premešten za online. Iz Centra za stručno usavršavanje u obrazovanju pozivaju sve zainteresovane građane da se uključe u aktivnosti ove ustanove. Udruženje građana Osmeh iz Vlasotinca, koje od 2011. pruža pomoć i podršku osobama sa invaliditetom, kao i pomoć u kući starijim licima sa nastavkom realizacije započetih projekata, krenuće kada epidemiološka situacija bude povoljnija, rekao je u jutarnjem programu naše televizije Predrag Radulović, predstavnik ovog udruženja. Pored usluge ličnog pratioca deteta, koja je veoma važan segment funkcionisanja ovog udruženja, još jedan projekat čiji se nastavak očekuje je Zajedno za bolju budućnost, koji podrazumeva opremanje prostorije uz podršku ambasade vlade Švajcarske i opštine Vlasotince. Jedan od projekata udruženja je podržan i od strane Đoković fondacije. Mi smo počeli od usluge pomoći u kući za starije, da bismo se razvili na još dve usluge, jedna je stanovanje uz podršku za osobe sa mentalnim i intelektualnim teškoćama i usluga lični pratilac deteta. Ujedno sa tim smo počeli da radimo i programe za radno osposobljavanje osoba sa invaliditetom i trenutno realizujemo projekat uz podršku opštine Vlasotince i ambasade vlade Švajcarske, Zajedno za bolju budućnost, gde upravo radimo na opremanju naših prostorija za radno angažovanje osoba sa invaliditetom i takođe sad prolazimo kroz završne faze projekta koje finansira Đoković fondacija, u pitanju su originalni lideri. Deo aktivnosti ovog udruženja je i pružanje usluge pomoć u kući, koja je tokom perioda vanrednog stanja bila i tekako aktuelna. Usluga pomoći u kući podrazumeva podršku za starija lica, odnosno za lica starije od 65 godina koji nemaju dovoljnu ili zadovoljavajuću podršku od svojih srodnika, da li srodnici ne stižu, ne mogu ili jednostavno nisu prisutni. Naše negovateljice pružaju usluge obavljanja kućnih poslova, nabavke namirnica, lekova, održavanje lične higijene, odlaženje po raznorazne namirnice, to su neke glavne aktivnosti. Udruženje Osmeh sugrađani mogu kontaktirati putem Facebook stranice UG Osmeh ili putem maila osmehvlasotince@gmail.com. Da vidimo kakvo nas vreme očekuje narednih dana. Sutra sunčano i vrlo toplo. Posle podne uz lokalni razvoj oblačnosti moguća pojava kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinom. Vetar slab i umeren, južni i jugoistočni. Najniža temperatura od 15 do 23, a najviše od 32 do 34 stepena. U toku noći zahlađenje. U nedelju svežije, prepodne oblačno sa pljuskovima. Posle podne prestanak padavina i razvedravanje. Minimalna temperatura od 15 do 18, a maksimalna dnevna od 20 do 26 stepeni. Od ponedeljka pretežno sunčano, vetar slab i umeren, severni i severozapadni. Najniža temperatura će se kretati od 10 do 14, a najviše od 20 do 25 stepeni. Sledi pregled najvažnijih vesti koje su obeležile dan za nama.
Prema poslednjem preseku stanja danas od 9 časova u Zavod za javno zdravlje Leskovac za prethodna 24 sata stiglo je 58 rezultata testiranja na koronavirus, od kojih je 6 sa pozitivnim nalazom. Od ovog broja 5 lica je sa teritorije grada Leskovca i jedno sa područja opštine Lebane. Od početka epidemije ukupan broj obolelih na nivou Jablaničkog okruga je 1019. U ulici Branka Radičevića završeni su radovi na izgradnji vodovodne mreže i asfaltiranju ove saobraćajnice. Za ove poslove izdvojeno je oko 3,6 miliona dinara. Juče i danas budući srednjoškolci upisivali su se u vaspitno-obrazovne ustanove koje su odabrali, a oni koji nisu uspeli moći će to da urade u ponedeljak 13. jula. Slobodnih mesta ima u gimnaziji, hemijsko-tehnološkoj, poljoprivrednoj i školi za tekstil i dizajn, kao i u srednjim školama u Vučju i Grdelici. Poštovani gledaoci, panorama je završena. Ostanite uz program Televizije Leskovac. Prijatno večer.